dan i dobroveče, ponovo poštovani gledalci. Hvala vam svima ponovo što pratite gledati kanal. Gost ove emisije sa velikim zadovoljstvom jeste teolog Goran Doin. Hvala vam puno ponovo što ste došli da gostujete. Hvala i vama što ste me pozvali. Da, zašto Mojsije nije otišao u obećanu zemlju? Kao što znamo da je Mojsije izveo izraelski narod i Bog kaže nije bilo takvog pravednog čoveka poput Mojsija. Bio je krotak i znači nije bilo poput Mojsije čoveka. Ali šta se zapravo dogodilo? Zašto nije ušao u obećanu zemlju? Kada čitamo Sveto pismo, mi vidimo kada je Mojsije izveo narod iz zemlje egipatske da su oni žalili, tugovali su za zemljom u koju su robovali. I onda su izmišljali razne stvari, kako su oni gladni, kako su Egipat imali da jedu sve i svašta. A kada čitamo, vidimo da su umirali od gladi u Egipat, da su ih mučili, da su radili, znači da nisu imali odmora, praveći ciglije i praveći one blokove za izgradnju grada. I tako nastavili su dalje u pustinju da muče Mojsija i da stalno nešto izmišljaju, da traže, tako da je jednom Mojsiju došlo da je izgubio strpljenje, što možemo i pročitati da ne bi pričao na pamet u četvrtoj knjizi Mojsijevoj. Knjiga još zvana Brojevi, u 20. glavi imamo ceo događaj i kako se to dogodilo zapravo. I tu ćemo videti kako je Mojsije pogrešio Gospodu. Mnogi imaju razne nauke, razna gledišta povodom ovoga, ali najbolje je da se pročita onako kako jeste, jer ovo je jedna vrsta izveštaja od Gospoda Boga našega. Kaže, čitat ću od prvog stiha pa nadalje i ujedno ću tumačiti. Kaže, sva je zajednica Izraeljaca došla u pustinji Cin, prvog meseca. Narod je boravio u Kadisu. Tamo je umrla Marija i tamo su je sahranili. Marija beše Mojsijeva sestra i Aronova. Ali pošto nije bilo vode za zajednicu, oni su se okupili protiv Mojsija i Arona. Znači nije bilo vode da piju i odmah su digli pobunu. A pre ovoga možemo da čitamo da su opet bili bez vode, ali da im je Gospod davao vodu. Pa tamo je bila jedna gorka voda i onda je Bog rekao Mojsiju da uzme štap i da baci u vodu. I kaže kad je Mojsije bacio taj štap u vodu, od gorkoga ispade slatko. Tako da je bila voda najbolje za piće. Ali to narod sve zaboravi. I sva ona čuda koja su videli i koja su se dogodile kad su prelazili preko Crvenog mora i sve to oni uporno zaboravljaju ili ne žele da znaju ono što su prošli. Pa dalje kaže, narod se prepirao sa Mojsijem govoreći, kamo sreće da smo izginuli kad su naša braća izginula pred Gospodom. Ovo je ono kada je bilo u vezi 10 zapovesti, kada su se pobunili. Jedni su bili na stranu Gospoda i Mojsija, a drugi su bili protiv. Dalje kažu narod, zašto ste doveli zbor gospodnji u pustinju da pomremo mi i naša stoka? Zašto ste nas izveli iz Egipta da nas dovedete na ovo užasno mesto? Nema ovde ni žita, ni smokava, ni loze, ni narova, a nema ni vode za piće. Oni nabrajaju kao da su tamo savršeno živjeli u Egipatu. I na kraju kažu istinu, nema vode za piće. Nisu oni sedeli kod vinove loze, niti kod nara, niti kod smokava, nego su radili tamo i dobivali su kao robovi ono što rob dobije za jelo, znači nije to bilo bogata hrana. Mojsije i Aron napuste zbor, znači kada su sve ovo čuli, dođu na ulaz u šator od sastanka pa padoše ničice. Tamo im se ukaza slava gospodnja. Znači slava gospodnja se ukazala Mojsiju i Aronu i gospod reče Mojsiju, uzmi štap, ovo treba da upamtimo, znači 8. stih. Kaže, uzmi štap i okupi zbor, ti i tvoj brat Aron, pa na njihove oči naredi steni da iz nje poteče voda. Tada ćeš iz stene izvesti vodu
za njih i napojiti zajednicu i njihovu stoku. Znači, do ovoga časa Mojsije je u svemu bio poslušan Bogu. Sve što je Bog rekao, on je verovao i tako je išao i tako je vodio narod. Dalje čitamo. Mojsije uze štap pred Gospodom, kako mu je zapovedio. Kada su Mojsije i Aron okupili zbor pred stenom, Mojsije im reče, čujte vi buntovnici. Znači ovdje vidimo Mojsija da se ponaša kao do sada, što se nikada nije ponašao. Znači počeo je da viče na narod i kaže, čujte vi buntovnici. Ali to nije strašno, koliko ćemo dalje da vidimo. Kaže, hoćemo li vam izvesti vodu iz ove stene? Šta možemo ovdje zapaziti? Kaže, u ime njega i Arona. Kaže, hoćemo li vam izvesti vodu iz ove stene? Ne kaže, hoće li Gospoda nam da vodu iz ove stene? Ili, gledajte sada narode, sad će Gospoda nam da vodu iz ove stene? Mojsije kaže, hoćemo li vam izvesti vodu iz ove stene? Znači, on uzima slavu na njega i na brata Arona i kaže, hoćemo li vam izvesti vodu iz ove stene? Zatim Mojsije podiže ruku i dva put udari svojim štapom po steni. Prethodne stihove što smo čitali, Gospod mu nije rekao da udari dva puta u steni, već jednom da udari u steni. Kaže, uzmi štap i udari u steni. Zato je ovdje naznačeno, dva puta je udario u steni. I tu je već bio neposlušan Gospodu Bogu. Ali Bog, kako je obećao, tako je ispunio, kaže, voda izbi u obilju, pa je pila i zajednica i njihova stoka. Tada Gospod reče Mojsiju i Aronu, zato što mi niste verovali, te niste objavili moju svetost pred očima Izraeljevim. Znači nisu objavili Božiju svetost, nego uzeli njima slavu. Pred očima Izraeljaca nećete uvesti ovaj zbor u zemlju koju sam im dao. To su vode Merive, gdje su se Izraelci svađali sa Gospodom i gdje je preko njih objavio svoju svetost. Znači, tu je zgrešio, usponosio se, uzeo je slavu na njega i udario je dva puta u steni. Kada čitamo kasnije u Novome Zavetu, u poslanici Rimljanima i malo se pominje i u Kološanima, kaže se da ta stena beše Hristos. Znači, Gospod Isus Hristos je samo jednom udaren i to na krstu Golgote. Znači, neće biti dva put udaren, kako naučavaju muslimani ili neke druge religije. Kaže, kada Gospod Isus Hristos doći, ponovo će biti uhapšen, ponovo će proći kroz stradanje, bit će ubijen, kaže, i poslije će vaskrsnuti na oči kao naroda, ali to neće biti tako. Hristos je jednom stradao, došao je, znači, kao žrtva, kao jagnje, a drugi put dolazi kao car na carevima, da sudi, ne više da otkupljuje grehe, ne više da bude žrtva za otkup greha, nego dolazi kao car, kao sudija, kao ono što zaista jeste. Znači, ovo je najveći greh bio Mojsijev, što je dao slavu njemu, a ne Gospodu Bogu. Što je opet posumljao, nije udario jednom, udario je dva puta. I kaže, hoćemo li vam izvesti vodu iz ove stene? Postavlja pitanje narodu. Tu je pokazao i trunku nevere u vezi ovoga. A Gospod je jasno rekao, udari i voda će poteći. Znači, čak i među vernima može se dogoditi da se usponose, da se uzohole i da skrenu sa puta Gospodnjega, da to ne budu ni svesni. Eto, zbog ovoga Mojsije nije ušao u obećanoj zemlji. I Aron također nije ušao, umro je pre ulaska u obećanu zemlju, a i Gospod uze Mojsija također pred ulazak u obećanu zemlju, tako da Isus Navin uveo Izraelce u obećanoj zemlji. Da, da, hvala vam puno na ovom dobrom odgovoru. Eto, ekumenizam, mislim, znamo taj koncept da se spoje više religije u jednu. Ne znam da li ste čuli, eto, za taj Hrist, Islam, sve to što se događa. Da li sve to zapravo planira stvaranje te jedne svjetske religije? I šta je to Da. zapravo cilj?
Čuo sam u vezi toga, mnoge crkve hrišćanske spajaju se sa islamom, pa možemo vidjeti gore na kupolama stoje krs i mesec. Znači, kao spojili su se u jedno i svi naučavaju, dakle, da je Allah isto što i Bog Svetoga pisma, ali mogli ste čujete u emisijama koje imamo u vezi islama, a zove se Put istine i život, tu možemo vidjeti tačno da Allah nije Bog Svetoga pisma i da je Allah samo jedna vrsta kameleona koji glumi, imitira, kopira Gospoda Boga Svetoga pisma. Ja sam također čitao Kur'an i video sam da zapravo i nema toliko povezanosti sa Starim Zavetom, pošto mnogi kažu Kur'an je povezan sa Starim Zavetom. Zapravo nije. To su samo neke priče, pričice koje je Muhammed hteo da dočara, da je zapravo i on deo poziva i da je on deo poslanika, to jest od Avrama pa nadalje, pa čak uzima od vremena Adama i sve nabrajaju, kao što možemo vidjeti u njihovim emisijama kada počinju, znači prvo počnu da hvale Muhameda, e onda nabrajaju od Adama pa sve do Muhameda, sve proroke koji su bili i poslanici i kaže i Muhamed je jedan od njih, ali među najvećima, znači među najveću počast ima. A zapravo nema. To je kao da uzmem ja moj kanal i da kažem pa ja sam deo RTS-a, Pinka, Prve i tako da ne nabrajam dalje, da ih puno ne reklamiram. Znači, ja kad bi sad tamo stao, ko bi rekao da sam ja deo toga? Nisam. Ali, tokom vekova, vremena, uspjeli su da ubede narode, a ovi naši narodi na ovim prostorima, a još oni Arapi tamo, nisu znali ništa o Svetome pismu. Čuli su neke priče od Jevreja koji su putovali da trguju, ali nisu znali i nisu imali Sveto pismo. I tako da je uspeo nekako Muhammed da prevari ove ostale, ali nije on mogao sam svojom silom. Imao je, znači, anđela, palog anđela koji ga vodio i koji je uspostavio to da uspe da zavara sila narodi da uzveruju to. On je čak otišao i kod Jevreja i predstavio se kao prorok, ali Jevreji su odmah vidjeli da zapravo on nema nikakve veze sa živim Bogom, Bogom Svetoga pisma, i rekli su, idi ti tvojim putom, kaže, nemaš ti ništa, ti širiš jeres, ovo nema veze sa Svetim pismom. E onda je on okrenuo priču protiv Jevreja i onda je on uzeo sveto mesto da bude Meka i navodno Avram je tamo sazidao prvi oltar, hram, to jest da je tamo prinosio žrtve. Mada u istorijskim spisama i kada gledamo, a Avram sa svojim sinom nikada tamo nije ni bio. A Avram kada je otišao, kada je Bog tražio da prinese sina svojega, kad ga je kušao, znači da vidi veru njegovu, Avram je odveo na temeljima današnjeg Jerusalima, na toj, znači, na tom brdu, je izveo svoga sina da bi ga žrtvovao i tada je Gospod rekao, kaže, ne stani, ne diži ruku na sina svoga, nije to po srcu mome, ali kaže, pokazao si da si čak bio u stanju i sina svojega da se odrekneš. Tako da te priče o Meki i da je Avram tamo bio, znači nisu istina, neistina je, mada će se oni buniti i protiviti, ali to nije istina. Znači, Avram nikada nije išao u taj deo Arabije, znači, da prinese žrtvu Gospodu ili tamo da se negde nalazio. Znači, nije imao potrebe tamo da ide. Pa čak i Meka nije poznata do skoro, da li do 17. u 18. veku, gde se pominje da ima neka okupljanja tamo. Znači, taj deo, to je bilo žrtvoprinošenje paganskim bogovima i uopšte nije imalo veze sa Avramom, ali Muhammed je prepravio, ubedio narod da je na to mesto bio Avram i uzeo ga za ocem vere. I tu se narod buni, čak i mnogi hrišćani kažu, Allah je, kaže, isto što i Bog Biblije, mi treba da smo u ljubavi i tamo slično. Ako Allah poriče Hrista, on ne može biti Bog Svetoga pisma. Kaže, nije mi sin, niti sam ga rodio, ili poriče stradanje i vaskrsenje. Kaže, niti je bio razapet, niti je stradao, nego, kaže, uze ga Bog.
Znači, ne može to biti tako. Tako da će u posljednje dane mnogi biti prevareni i ući u ekumenu. Znači, ekumena radi na lukav i mudar način da kao sve spoji u jednu religiju i kao svi smo mi deo jednoga Boga. I čuo sam mnoge lažne nauke, mnoge lažne učitelje koji sada u ove zadnje dane šire na veliko ove neistine. A još gore od ove ekumene i ovoga što se događa je da ima na TV, sam video na Discovery i tu još na neke, da i ne baš, to su kao kulturno obrazovane emisije, gde hoće preko Svetoga pisma da dokažu vanzemaljce, zapravo da to nije Bog, nego vanzemaljac i tome slično, pa i onaj Italijan Bruno, ne znamo sad tačno ime kako se zove, gde ima svoje emisije i vidim milion pratioca ga prate, jer on želi kao da iskrivi Bibliju i da pokaže zapravo da su to bili vanzemaljci, neka napredna tehnologija, sila, da zapravo nije bio Gospod Bog. I to narod voli da gleda. A kada treba da baš čita sve to pismo i da upozna istinu, oni ne žele, oni odbacuju. A zapravo uhvaćen je taj Italijan da on citira sve to pismo, ali izbacuje delove koji njemu ne odgovaraju. Pa ko ne čita sve to pismo i ne prati, lako ga mogu prevariti ovi lažni naučnici, učitelji i tome slično. Znači, ekumena ima svoj cilj da ujedini sve narode u jednu religiju, a ta zapravo religija bit će spremna za doček Antihrista koji uskoro treba da dođe. Znači, treba doći Antihrist, ali treba doći taj lažni učitelj, lažni prorok koji će ujediniti ove sve u jednu religiju i koja će obe ručke dočekati dolazak Antihrista. Ovdje je zapravo uključen i jevrijski narod koji će uskoro sazidati hram u Jerusalimu i umjesto da prihvate Gospoda Isusa Hrista, oni će prihvatiti ovog Antihrista koji treba doći. Oni će misliti da je zapravo on taj Mesija, Gospod Spasitelj, i oni će njega prihvatiti. Ali, kaže, posle 3,5 godine shvatit će da zapravo to nije Mesija, da nije to Gospod, već da je Antihrist, i onda će mnogi da odbace Antihrista i da prihvate Gospoda Isusa Hrista za ličnog spasitelja. Tako da će izraelski narod ući u spasenje primivši Gospoda Isusa Hrista, ali i mnogi će otpasti od puta istine. Tako ne proveravajte sve kroz sveto pismo. Ne može neko reći ja znam, ako ne čita sveto pismo, lako će biti prevaren i odveden stranputice. Jer mnoge lažne religije a kopiraju, imitiraju, kao što sam rekao i za islam, imitiraju sveto pismo pravoga Boga i tako varaju narod. A narod, pošto misli da je mudar, da sve zna, a ne čita sveto pismo, zapravo ne zna ništa, i lako može biti prevaren, zaveden. Dalje? Da, da, po vama, ko je najveći greh 21. veka? Da, najveći greh u 21. veku, znači, možemo nabrajati razne grehe koji se događaju, znači, očitavaju. Imamo, znači, preljubočinstvo, ponos i razna još pijanstvo, bludničenja, što možemo i pročitati u prvoj Korinćanima, će da pogledamo. Tu baš kaže ko neće naslediti carstvo nebesko. Ali ovo i nije toliko bitno što ću da pročitam. Neko će reći kako nije bitno. Greh je greh, jeste greh je greh. Evo šta kaže. Kaže, nemoj da se varate, ni bludnici, ni idolopoklonici, ni preljubočinci, ni mekušci, ni pederasti, ni kraljevci, ni gramžljivi, ni pijanice, ni opadači, ni razbojnici, neće naslediti carstva Božjega. Znači, ovdje je jedan deo greha nabrojan i da svi ovi koji ovo čine neće ući u carstvo nebesko. I onda mogao bi da priča mnogo o grehu i šta ovaj sve čini i kakav sav nemoral čini, ali ništa od toga neće ući u carstvo nebesko i ništa od toga zapravo i nije nešto veliko, nešto strašno što oni čine.
Sad će opet narod pitati, pa kako nije strašno, ti si hrišćanin, širiš reč Božiju, a kažeš nije strašno činiti greh. Nije strašno zato što su počinili najveći greh 21. veka, a to je hula na Duha Svetoga. Znači, ove sve što sam nabrojao, to ništa nije strašno. Jer osoba koja nije prihvatila Gospoda Isa Hrista za ličnog spasitelja, ona je duhovno već mrtva. Znači, onoga dana kada su Adam i Eva zgrešili, kad je rekao Gospod, kada okusite sa drveta poznanja, sa drveta života, poznanje dobra i zla, znači umrećete, kaže. I vidimo da su Adam i Eva okusili, prvo Eva pa Adam, i vidimo da nisu umrli, da su još živjeli. Još dosta godina su živjeli, nisu umrli. I onda se postavlja pitanje, pa kako, kad je Gospod rekao, tog časa umrećeš? Znači, onoga časa kada su oni okusili, tog časa oni su duhovno umrli za Gospoda Boga. Telesno su još živjeli, ali duhovno su bili mrtvi. Pa tako i ovaj svet. Mnogi žele da odbace ovu istinu, da mi nosimo praroditeljski greh. Znači, od onoga časa kada su se grešili Adam i Eva, od tada svi smo zaraženi grehom i odvojenjem od Gospoda Boga. Zato je Gospod poslao svoga sina, Gospoda Isa Hrista, kao žrtveno jagnje za otkup našega greha. Tako kaže da svako ko poveruje u Sina Božijega, da ima život večan. E onoga časa kada mi prihvatimo Gospoda Isa Hrista, mi dobijemo od Gospoda na novo rođenje. Znači, tada duhovno se na novo rađamo i tada postajemo deca Božija. Postajemo ono što su bili Adam i Eva pre nego što su sagrešili. Ali mnogi ne žele to da prihvate, pa žele nekim njihovim putem, kao što je ove lažne religije, žele nekim njihovim drugim putem da uđu u Carstvo Nebesko. Zapravo, to je najveći greh 21. veka, hula na Duha Svetoga. Znači, Duh Sveti preko apostola i današnje vreme, preko sluga Božih, širi reč Evanđelja, ali ljudi sve drugo žele da prihvate, ali Evanđelje Gospoda Isa Hrista odbacuju. Znači, jedinu istinu koja nam je dana od Gospoda, Sina Božijega, Gospoda Isa Hrista, narod odbacuje. Neki su ga i prihvatili, ali iz koristoljublja, što ću kasnije i objasniti. Ali vratimo se, znači, na greh 21. veka, jeste hula na Duha Svetoga. Verujemo u sve i svašta, ali u Sina Božijega ne želimo da verujemo i odbacujemo ga. To je zapravo najveći greh. Jer onaj koji živi u grehu, a koji nije prihvatio Isusa Hrista, on je, ko što rekao, duhovno mrtav. Pa da li činio hiljade greha i poroka, on je mrtav pa mrtav. Da li činio dobra dela, klonio se od greha, živeo poput najboljih hrišćanina, ako osoba nije prihvatila Isusa Hrista za ličnog spasitelja, ništa joj ta dobra dela neće doneti, niti uvesti u Carstvo Nebesko. Jer to nije put spasenja, to nije put koji je Gospod Bog pripremio. Pa možemo pročitati u Evanđelju po Jovanu, 18. glava. Oni koji čitaju Sveto pismo, njima je poznato, ali oni koji ne čitaju, pročitaću. Ovdje se dogodilo kada je Pilat izveo Gospoda Isusa Hrista pred sud, kada su jevrijske starešine predale Gospoda Isusa Hrista da ga Rim osudi. Tada je izašao Pilat i počeo da ispituje Isusa. Isus mu tada nije mnogo govorio, a Pilat je tada rekao da on ima vlast da ga oslobodi ili da ga razapne. Isus je rekao, nemaš ti vlasti da onoliko koliko je Gospod Bog dao tebi da meni sudiš. I onda reče Isus, reče mu Pilat Isusu, 38. i 39. stih čitamo. Reče mu Pilat, šta je istina? Rekavši to, opet iziđe k Judejima i reče im, ja ne nalazim nikakve krivice na njemu.
A u vas je običaj da vam o Pashu oslobodim jednoga. Hoćete li dakle da vam oslobodim cara judejskoga? Tada opet povikaše ne ovoga nego Varavu, a Varava je bio razbojnik. A mnogi kažu da su ga Rimljani razapeli, ali ovdje vidimo da ga je izraelski narod razapeo. Ali zapravo, vratit ćemo se jedan stih prethodno. Kaže Isus Pilatu, 36. stih. Isus odgovori, moje carstvo nije od ovoga sveta. Kada bi moje carstvo bilo od ovoga sveta, moji vojnici bi se borili da ne budem predan Judejima. Ovako moje carstvo nije odavde. Upamtite, Isusovo carstvo nije odavde. I svi oni koji u današnje vreme ratuju u ime Gospoda Isusa Hrista, zapravo nisu Hristovi svedoci, nisu Hristovi danovrođena deca Božije. I kroz vekov, da se vratimo unazad, i krstaški ratovi i svi koji su se događali u ime Hrista, zapravo nisu bili u ime Hrista, nego u ime Sotone, jer to u Hristova nauka nije. Hrist nije došao da vodi ratovi i bitke, već je došao u miru i ljubavi Božijoj. I tako je preneo i učenicima, i učenici učenicima do današnjeg dana. Znači, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe i neprijatelje svoje. Isus govori, to sam pročito, kaže 37. Na tomu Pirat reče, ipak si car. Isus odgovori, ti kažeš da sam car. Ja sam se za to rodio, kaže Isus, i za to došao na svet, da posvedočim za istinu. Svaki ko je od istine sluša moj glas. I onda u 38. stihu kaže Pilat, šta je istina? E zapravo, to je istina. U 14. glavi Evanđelja po Jovanu pročitat ćemo, kaže 14. glava 6. stih, reče mu Isus, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi k ocu sem kroz mene. Ovdje smo vidjeli da je Gospod Isus put, istina i život. Kad je Pilat pitao Isusa šta je istina, a istina je u tom trenutku stajala pred Pilatom. Gospod Isus Hristos je jedina istina, jedini put, jedini život. Tako znači, ko odbaci Gospoda Isusa Hrista, čini najveći greh 21. veka. Mislim da ste me razumeli. Znači, da.